Naišli smo na razumijevanje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića koji je na jučerašnjem sastanku u Beogradu iznio svoje mišljenje o situaciji u Bosni i Hercegovini i cijelom regionu, a mi smo iznijeli svoje stavove u kontekstu dolaska novog visokog predstavnika, rekao je Šarović nakon sjednice predsjedništva SDS-a. Čekamo šta će da kaže Savet bezbjednosti, da li će da tu potvrdu. Vrlo je neizvjesno kako će Rusija reagovati u ovom slučaju i zbog toga ne predstavljamo dolazak Smita kao neku gotovu stvar, obzirom da imate još jedna stepenica, iako vidite u većini zemalja Evropske unije to se tretira kao gotova stvar. Ukoliko dođe gospodin Šmit, Šarović kaže da će to biti važan trenutak za Bosnu i Hercegovinu. To sam rekao i na jučerašnjem sastanku sa političkim direktorima PIK-a, ali i na sastanku sa Vučićem i naglasio da je OHR sa Inckom bio praktično na izlaznim vratima, rekao je Šarović. Za to su krive domaće vlasti. One su na neki način vaskrsle gospodina Šmita i predstavnika iz tako moćne zemlje kao što je Njemačka. Umjesto na izlaznim vratima mi imamo sada situaciju da razmišljamo o nekim vremenima kada je OHR imao neku sasvim drugačiju ulogu. Mi mislimo kao SDS da je neprihvatljivo da se danas u Bosni i Hercegovini ponovo nameću sankcije. Te sankcije sam trpio ja, trpila je cijela stranka, 150 ljudi, tako da to bude jasno. Šarović se osvrnuo i na izjavu srpskog člana i predsjedavajućeg predsjedništva BiH Milorada Dodika da je Republika Srpska stabilna ekonomski i makroekonomski. Nema novih investicija, ne grade se putevi, ne otvaraju se fabrike, Republika Srpska se samo zadužuje, tvrdi Šarović. Nema napretka, najgori smo u regionu, cijela Bosna i Hercegovina, Republika Srpska prednjači u tome. Stranih investicija nema zadnje 2-3 godine, uzmite podatke pa ćete vidjeti da u ukupnom skromnom investicijonom ciklusu i skromnim investicijama u Bosni i Hercegovini Republika Srpska je još skromnija i privlači samo nekih 15% od ukupnih investicija koje dođu u Bosnu i Hercegovinu. Republika Srpska grca u dugovima i po prvi put posle toliko godina javni dug Republike Srpske sa novim kreditnim zaduženjem premašio javni dug Federacije BiH, tako da je sva priča oko stabilnosti, obmanjivanje javnosti, zaključuje Šarović.